Usvojeni su pravilnici o organizaciji i sistematizaciji radnih mesta u javnim ustanovama Istorijski arhiv 31. januar, Turistička organizacija i Narodni muzej, kao i nacrt odluke o predlogu Vladi Republike Srbije da donese odluku o prenosu prava javne svojine na građevinskom zemljištu iz javne svojine Republike Srbije u javnu svojinu grada Vranja bez naknade neposrednom pogodbom. Na zadnjoj skupštini grada Vranja doneta je odluka o promeni maksimalnog broja zaposlenih u ovim ustanovama, tako da je u nekim došlo do povećanja jednog radnog mesta, u drugom smanjenje, tako da moraju to sa svojim sistematizacijama da usklade. Više se neće zvati recimo komunalna policija, nego će se zvati komunalna milicija. Nova služba je uvedena, to je služba za besplatnu pravnu pomoć. Do sad je to bilo u skopu opšte službe, sada se u skladu sa zakonom izdvaja u posebnu službu. Brisane su određene službe kao što je overavanje pečata, jer to je sve prešlo u nadležnost notara. Gradski većnik Bojan Kostić izrazio je zadovoljstvo zbog postignutih rezultata u finansijskoj sferi u prethodnom periodu, koji su, kako je istakao, rezultat finansijske discipline i doslednosti. Bez podrške Vlade Republike Srbije i predsednika Aleksandra Vučića, gradonačelnika Vranja dr. Slobodana Milenkovića, narodnog poslanika Slaviše Bulatovića i predsednika gradske opštine Vranjska Banja Dragana Sentića, ne bismo ostvarili ovako dobre rezultate na teritoriji grada i gradske opštine Vranjska Banja. Ostvarenje budžeta, ukupno prihodi su ostvareni 2.056.596.299 dinara. To je na devetomesečnom, na šestomesečnom je ostvareno 1.368.000.000 dinara, odnosno 50,1% planiranog budžeta. Ukupni izvorni prihodi su veći za 143 miliona dinara u odnosu na prethodnu godinu, odnosno za 30%. Ukupni tekući prihodi, znači sve ono što redovno dolazi u budžet grada, su veći za 27%, odnosno 388 miliona dinara. Većnici su usvojili i nacrt rešenja o obrazovanju stručne komisije za izradu godišnjeg programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta, kao i izveštaj komisije za dodelu podsticajnih sredstava iz budžeta grada Vranja. Saglasnost na pravilnik o pravo na nabavku ortopedskih pomagala koja nisu na listi Republičkog fonda za zdravstvenu zaštitu i pravo na adaptaciju stambenog prostora radi pristupačnosti invalidnim licima. Centar za socijalni rad je doneo taj pravilnik, ali u skladu sa odlukom o socijalnoj zaštiti. Pričamo o invalidnim licima kojima je potreban prvi stepen podrške, znači ne mogu sami da se kreću u otvorenoj socijalnoj sredini i igraću u buduće gde postoji mogućnost da nabavi takav recimo jedno takvo ortopedsko pomagalo ili postoji potreba za pristupačnost u stambenom objektu, recimo kuća, roditelj ili bliži srodnici koji se brinu o tom invalidnom licu, nisu u mogućnosti da sami odrade, ne znam, rampu ili platformu. Grad će iz budžeta, opet preko Centra za socijalni rad, omogućiti da se odradi ili rampa ili ugradnja platforme. Usvojen je i predlog rešenja o imenovanju komisije za izbor članova tela za praćenje primene lokalnog antikorupcijskog plana grada Vranja.